The European Parliament is now adopting the report on Kosovo also, and the biggest point there is... Evropski parlament želi viznu liberalizaciju za Kosovo. Tražili smo od zemalja Evropske unije da prekinu blokadu vizne liberalizacije. Zašto? Imate mlade generacije na Kosovu koje žele da uživaju evropski san, putuju, stiču prijatelje, počinju karijere u inostranstvu. Ako želimo Evropski Balkan, moramo da rešimo pitanje viza. Free traveling, having experience, studying abroad, making friends, enjoying European dream. And therefore we have to, if we want to have a European Balkan, we must also solve the visa issue. And this soon.